Ćao ljudi, nalazim se u galeriji Beograd na vodi, idemo u lokal, kao što znate, Radio Košava je postala proizvod u saradnji sa kompanijom Broks, sve je proizvedeno u Srbiji, čemu se radi, ajde da krenemo zajedno. U galeriji Beograd na vodi na drugom spratu lokal Play Wallet by Broks Radio Košava nalazi se pored Air Srbija lokala preko puta MTS, a sad idemo da vidimo šta se nalazi u ovom lokalu. Doći ćemo mi tamo gde si ti, muzika bez granica, sve od muzike 21 radio stanica. Radio Košava za tebe, Radio Košava za ceo grad. 58 minuta bez reklama, hitovi ceo dan. Galeriji Beograd na vodi u Broks Storu Play Wallet by Radio Košava. Ćao!